Dobro večer, poštovani gledalci, pratite novosti K3 televizije. Pogledajmo vijesti dana. 12. dan ruske vojne operacije u Ukrajini, vodi se treći krug pregovora. Lukač o snagama Eufora pristigli mu u BiH, nema razloga za uznemirenost. Pritnja Dodiku, maskirani muškarac pozvao na njegovo ubistvo za novac. Svaka druga pumpa prekršila uredbu o maržama, prijedlogu akcizama u srijedu pred poslanicima predstavničkog doma BiH. Mljekari na sastanku sa Pašalićem u Prnjavoru. Stani Vuković traži vanrednu sjednicu Skupštine grada Banja Luka. Prnjavor, počele pripreme za 8. mart, cvijeće nešto skuplje nego prethodnih godina. Vrijeme, sutra promjenljivo. 12. je dan ruske vojne operacije u Ukrajini, a počela i treća runda pregovora ruske i ukrajinske delegacije u Bjelorusiji. Ukrajinska delegacija doputovala je uz pomoć dva helikoptera u Belovešćku pušću, javio je ranije ruski TAS. Prve dvije runde pregovora održane su na teritoriji Bjelorusije 29. februara i 3. marta. Rusija zahtjeva da Ukrajina obustavi vojne akcije, promijeni svoj ustav, očuva neutralnost, prizna Krim kao dio Rusije i prizna nezavisnost Donjecke i Luganske narodne republike. U međuvremenu se borbe nastavljaju, broj izbjeglica raste, a sve je više sankcija koje se nameću Rusiji i Bjelorusiji. U toku je 12. dan rata Rusije i Ukrajine, a treći pokušaj otvaranja humanitarnih koridora za evakuaciju civila iz Mariupolja, Kijeva, Harkova i Sumija. Prethodna dva dana sukobljene strane međusobno su se optuživale za nepoštivanje dogovora o prekidu vatre, zbog čega nije došlo do evakuacije civila. Humanitarni koridori iz Kijeva vode prema Bjelorusiji i Rusiji, a izlazak iz Mariupolja i Harkova prema Rusiji i ukrajinskim gradovima pod ruskom kontrolom. Ukrajina tvrdi da je prijedlog Rusije potpuno nemoralan i licemjeran. U obraćanju ukrajinskom narodu iz Kijeva Zelenski uputio poruku moskovskim trupama, upozoravajući ih da će se suočiti sa sudnjim danom zbog namjernih ubistava tokom invazije na njegovu zemlju. Čuli smo obećanje da će biti humanitarnih koridora. Ovdje ih nema. Umjesto humanitarnih imamo krvave koridore. Koliko je porodica stradalo u Ukrajini? To nećemo oprostiti, nećemo zaboraviti. Kaznit ćemo sve koji su počinili zvjerstvo u ovom ratu. Na našoj zemlji za vas neće biti mirnog mjesta na ovoj zemlji osim groba. Ukoliko se ruska invazija nastavi, procjenjuje se da će čak 5 miliona Ukrajinaca pobjeći iz zemlje. Josep Borrell, šef diplomatije Unije, kaže da Europa mora da se pripremi za njihov dolazak. Moramo se pripremiti da primimo oko 5 miliona ljudi. Moramo mobilisati sve resurse Europske unije da pomognemo tim zemljama koje primaju ljude. Treba će nam više škola, više prihvatnih centara, više svega. Ruske snage u međuvremenu napreduju u Donbasu, izuzimaju teritoriju koju je prethodnih 8 godina kontrolisala ukrajinska vojska. Luganska oblast prema ruskim tvrdnjama u potpunosti je pod njihovom kontrolom. Ukrajinski zvaničnici tvrde da će ruske snage u narednim danima izvršiti napad na Kijev. Oni se sada kreću prema Odesi, a veliki broj ukrajinskih institucija preselio se u grad Lavov. Iz Pentagona su poručili kako ne vjeruju da je bombardovanje Odese neminovno. Uništene su praktično sve vazdušne snage kijevskog režima. Znamo pouzdano da ukrajinski ratni avioni prelijeću Rumuniju i druge susjedne zemlje. Moglo bi se ocijeniti kao da navedene zemlje učestvuju u vojnom sukobu. Američki državni sekretar Antony Blinken rekao je da zemlje članice NATO-a imaju zeleno svjetlo da šalju borbene avione u Ukrajinu. Poljska kao članica alijanse može da pošalje borbene avione u Ukrajinu. U stvari razgovaramo sa našim poljskim prijateljima o tome kako možemo da pomognemo ako odluče da obezbijede te avione Ukrajini i kako možemo da im pomognemo da nadoknade avione koje su poslali Ukrajini. Ukrajinski predsjednik zatražio je danas ponovo od međunarodne zajednice da isporuči Ukrajini vojne avione i da bojkotuje rusku naftu, naftne proizvode i drugu robu. On je rekao da je naročito važan bojkot ruske nafte i gasa. Nakon što je prošle nedjelje porasla za 21%, evropska nafta Brent jutros je nastavila uspon usled rizika da će Sjedinjene države i Europa uvesti sankcije na izvoz ruske nafte. Istovremeno je ukrajinski premijer saopštio da je potpisao zvaničan zahtjev stranim vladama da isključe Rusiju i Bjelorusiju iz članstva MMF-a i Svjetske banke. Izbijanje sukoba između Rusije i Ukrajine, pored destabilizacije tržišta energenata, drastično je pogodio i tržište hrane, samim tim što su sukobljene strane najveći izvoznici žitarica, kukuruza i suncokretovog ulja. I dok cijeli svijet iz časa u čas prati dešavanje u Ukrajini, iz Australije pozivaju Kinu da postupi u skladu sa svojim deklaracijama o promovisanju svjetskog mira i pridruži se naporima da zaustavi rusku invaziju na Ukrajinu.
Dodatne snage Eufora koje su ovih dana stigle u Bosnu i Hercegovinu, a pojedini vojnici prošetali ulicama gradova te kolone vozila na putevima, unose dodatnu zabrinutost među građane. Ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač poručuje da Eufor ima mandat i mogućnost da u skladu sa vlastitim procjenama raspoređuje snage u Bosni i Hercegovini, ali da nema razloga za uznemirenost stanovništva. Komentarišući dešavanja u Ukrajini, Lukač je istakao da će pred nadležnim organima biti procesuirani svi građani Bosne i Hercegovine koji samovoljno budu otišli da ratuju u Ukrajini bez obzira koju stranu budu podržavali. Oružane snage Bosne i Hercegovine nemaju potrebe da prave bilo kakve manevre, niti pokrete, niti ima bilo kakve vrste ugrožavanja na teritoriji Bosne i Hercegovine, ali EUFOR u skladu sa svojim mandatom može da pojača snage, može da kontroliše bezbjednost. Ne vidim nikakav problem povodom toga i pozivam sve građane da to apsolutno mirno prihvate, da nema nikakve psihoze ni potrebe za dizanje bilo kakve tenzije ili zbog uznemirenosti ako vide na teritoriji Republike Srpske ili čitave Bosne i Hercegovine neke pokrete euforih vozila ili letjelica. Apsolutno nema potrebe za bilo kakvu uznemirenost i mi smo to svim proteklim godinama imali prilike godinama da gledamo na teritoriji Bosne i Hercegovine kretanje eufora. Nikad građani nisu prema njima negativno reagovali, niti su oni imali posebne negativne reakcije prema građanima. Bilo je pojedinačni incidentni situacija o kojima ne bi sada da pričam, ali svakako da nema potrebe da to u budućnosti dešavaju takve stvari. Policija Republike Srpske i SIPA tragaju za maskiranom osobom koja je uputila prijetnje srpskom članu predsjedništva Bosne i Hercegovine Miloradu Dodiku. Naime, radi se o snimku koji kruži društvenim mrežama, a na kome se vidi maskirana muška osoba kako u lokalu pita ko će ubiti Milorada Dodika za milion evra. Ovo je snimak koji od sinoć kruži društvenim mrežama, a u kome nepoznata maskirana osoba nudi novac za ubistvo srpskog člana predsjedništva BiH Milorada Dodika. Snimak je na svom Twitter nalogu objavila njegova ćerka Gorica Dodik, a MUP Republike Srpske aktivirao je operativnu grupu za borbu protiv terorizma. Ministar unutrašnjih poslova Srpske Dragan Lukač danas kaže da je video snimljen u jednom ugostiteljskom objektu u Sarajevu i ističe da je sve pripremljeno i montirano. Zajedno sa federalnom policijom, sa SIP-om, svima onima koji se moraju baviti bezbjednosti u Bosni i Hercegovini, radimo na tome da otkrijemo ko je to i na koji način izrežirao i šta je povod. Prijetnje istražuje i Agencija za istrage i zaštitu Bosne i Hercegovine. Direktor SIP-a Darko Ćulum kaže da se radi na identifikaciji lica koje je u video snimku uputilo prijetnje Dodiku. Istragu je naredio i dežurni tužilac tužilaštva BiH. Putem operativne grupe za borbu protiv terorizma dobili smo informaciju o prijetnjama upućenim Dodiku. Govoreći o pokušajima narušavanja bezbjednosti, ministar unutrašnjih poslova je podsjetio na nedavni događaj u Prijedoru, kada je osoba bošnjačke nacionalnosti prolazeći ispred Prijedorske džamije pred TV kamerom rekla da treba srušiti taj objekat. Policija također uzela ozbiljno da radi na tome. Nažalost, utvrdili smo također da se radi o montiranom i pripremljenom snimku, gdje je jedna medijska kuća dozvolila sebi da se bavi izazivanje vjerske, nacionalne mržnje i netrpeljivosti, a lice koje prolazi ispred je također bošnjačke nacionalnosti koji poziva na rušenje džamije. Očito neko namjerno to radi u Republici Srpskoj da bi ovdje izazvao određene sukobe i strah među ljudima. Lukač poručuje da je bezbjednosna situacija u Srpskoj i Bosni i Hercegovini povoljna i da su nerealni izvještaji pojedinih evropskih organa i činovnika da u Bosni i Hercegovini može doći do sukoba. Mislim da to nema veze sa realnošću, da o tome pričaju ljudi koji nemaju dovoljno podataka što se tiče Bosne i Hercegovine. Sve snage bilo koje političke opcije ili sa bilo koje strane, pa evo iz Evropskog parlamenta koji pokušavaju ovdje da na neki način dižu tenzije i da uvlače neki strah među naše građane, nema nikakve opravdanosti. Mislim da je to apsolutno zlonamjerno. Bosna i Hercegovina nema nikakve uslove za rat. Poručujući da je naša budućnost mir, Lukač je rekao da sve bezbjednosne agencije u Bosni i Hercegovini sarađuju s ciljem da bezbjednost, prava i slobode građana budu na visokom nivou, a političke subjekte poziva da rade na pomirenju, ne na dizanju tenzija i uvlačenju straha među stanovništvo.
Šokantne tvrdnje na suđenju optuženima u slučaju ubistva biznismena Slaviše Krunića i Žarka Pavlovića iznio je vještak specijalista sudske medicine Vedo Tuco, koji je rekao da je Željko Kovačević, koji je inače označen kao jedan od napadača, smrtonosnu povredu najvjerovatnije zadobio na drugom mjestu, te da je donesen i postavljen na mjesto zločina, dok je Krunić ubijen u kabini vozila iz apsolutne blizine. Tuco je vještak odbrane optuženog Benedija Đukanovića, koji je svjedočio u Banjalučkom okružnom sudu, gdje se za ubistvo sudi i optuženima Emiliju Baldu i Rodoljubu Gajiću, kojeg terete za pomaganje. Vještak Tuco tvrdi da na osnovu položaja zatečenog tijela Kovačevića proizilazi da je on neprirodan i da ga je neko morao tu tako postaviti. On je naveo da je Kovačević zatečen u klečećem položaju, oslonjen desnim stopalom, a lijevim koljenom na zemlju, pognute glave i s rukama iza leđa. Prema njegovim riječima, Kovačević je pogođen sa zadnje strane, te bi od inercije nakon gubitka svijesti morao da padne u ležeći položaj sa rukama naprijed. Također, njegovo tijelo je vučeno, a nema većih tragova krvi po putu gdje je nađen, iako je obilno krvario, rekao je Tuco. Prema njegovim riječima, sam Slaviša Krunić je pogođen u vrat iz apsolutne blizine, dok se nalazio u kabini vozila, na što ukazuje oblik rane na vratu i taman prsten oko rane poput opekotine od baruta. Privredna komora Republike Srpske pozvala je privredna društva iz Srpske koja imaju problem u naplati potraživanja od poslovnih partnera iz Ukrajine ili Rusije da dostave komori detaljno opisane probleme uz jasne dokaze kako bi bili proslijeđeni vladi Srpske u cilju traženja zajedničkih rješenja. Ovo je jedan od rezultata sastanka privrednika sa predsjednikom vlade Srpske Radovanom Viškovićem i resornim ministrima koji je Privredna komora Srpske organizovala u petak u Banja Luci, saopšteno je iz Privredne komore Republike Srpske. Kako su dodali povod za organizaciju sastanka, bila je sve prisutna globalna inflacija, konstantno povećanje cijena energenata i repromaterijala, nedostatak sirovina, ali i dodatno usložnjavanje kompletne situacije prouzrokovane sukobom u Ukrajini. Cijena goriva na svjetskom tržištu raste iz dana u dan i trenutno je barel nafte iznad 139 dolara, što je najviši nivo još od 2008. godine. Predstavnički dom parlamenta Bosne i Hercegovine u srijedu će razmatrati prijedlog SDP-a o privremenom ukidanju akciza na gorivo kako bi se građanima olakšao talas poskupljenja, a posebno goriva koje je u BiH već košta oko 3 marke po litru. Proteklog vikenda inspektori su prilikom kontrole 39 benzinskih pumpi u Republici Srpskoj utvrdili nepravilnosti u 19 slučajeva, na osnovu čega je izdato 38 prekršajnih naloga u iznosu od 271.100 maraka. Ruska invazija na Ukrajinu je ubrzala globalne tokove i znatno uticala na poremećaje na tržištima, pa time i na cijene goriva. U okviru kontrole poštivanja uredbe o ograničavanju marže prilikom formiranja cijena tečnih naftnih derivata, kontrolisane su pumpe u Banja Luci, Prijedoru, Doboju, Trebinju, Bijeljini i Istočnom Sarajevu. Kontrolisano je 78 poslovnih subjekata, a u 37 slučajeva utvrđene su nepravilnosti. Zbog toga su inspektori izdali 77 prekršajnih naloga po kojima vlasnici benzinskih pumpi treba da uplate u budžet Srpske više od 527.200 km zbog prekršenih marži za dva dana vikenda. Svaki dan, svakodnevno cijene rastu i velike su razlike od pumpe do pumpe. Evo, na primjer, ovdje 2 marke 63, na ove naredne dvije, ni na jednoj pumpi nisu iste cijene. Evo, na HIF su 2,90, na Neškoviću 2,89, ovdje na Oilu isto 2,90. Nije mi jasno kako je razlika tako u tim cijenama. Ne znam što da kažem, ludilo, stvarno ludilo. Nama nema vajde komentarisat, nego narod šuti, ništa se ne mijenja, tako iz godine u godinu. Sipaj 20 maraka i to je to. I dokle je ovako? Evo sad slušavamo u auto nešto akciza da će, tako će ih znati. Možda će biti nešto, možda neće. Nek nam je Bog na pomoć, jedino to. Trenutne cijene goriva u Bosni i Hercegovini kreću se uglavnom do 3 km. Nakon posljednjeg poskupljenja u prosjeku za 10 do 15 feninga po litru, u zavisnosti od vrste goriva i u zavisnosti od distributera naftnim derivatima. Procjena je da bi privremenom suspenzijom akciza gorivo bilo jeftinije za otprilike 35 feninga. Prijedlog je u predstavničkom domu uputio SDP. 9.3. je na dnevnom redu zakon koji smo predložili, a koji predviđa ukidanje akciza. Podsjetit ću vas, svi zajedno, i mi zastupnici, a i javnost, mi smo svi prevareni. Pošto te akcize nisu otišle u pravcu u kojem su trebale ići, da se, ako ništa na privremenoj osnovi, ukinu, čime bi cijena goriva momentalno
pala za do 45 feninga, a samim tim lančano i cijena proizvoda i usluga koje u formiranju cijene i tekako vode računa o cijeni goriva. I predsjedavajući savjeta ministara Zoran Tegeltija kaže da postoje različiti modaliteti da se utiče na cijenu goriva. Cijena koja bi se u tom trenutku formirala već bi bilo narednog ili za dva dana ponovo povećana, jer će ako nastavi sa rastom cijena sirove nafte, a dok god traju ratni sukobi, vjerojatno ćemo se nalaziti pod tim izazovom. Mislim da u ovom trenutku možda od cijena jedino važnije redovno snabdijevanje. I premijer Federacije BiH Fadil Novalić je za privremenu suspenziju akciza na naftu. Predsjednik Vlade Republike Srpske Radovan Višković rekao je da je Vlada Republike Srpske spremna da podrži takvu odluku kako bi se zaustavio rast cijena. Imam sastanak u četvrtak sa predsjedavajućim savjeta ministara i entitetskim premijerom gospodinom Novalićem u Sarajevu. I prijedlog sa kojim ću ja izaći u ime Republike Srpske da smo mi spremni da u ovom momentu i akcizu na naftu i naftne derivate suspendujemo na neko određeno vrijeme. Ne mogu u ovom momentu reći koje je to vrijeme, koji period, sve zavisi da li ima razumijevanja na drugoj strani. Kontrola sprovođenja uredbe o određivanju marže koja se primjenjuje prilikom formiranja cijena naftnih derivata biće nastavljena, dogovoreno je na sastanku ministra trgovine i turizma Republike Srpske Suzane Gašić, direktora inspektorata Srpske Milovana Krča i glavnog republičkog tržišnog inspektora Radivoja Gavrića. U fokusu kontrola tržišne inspekcije će, osim poštivanja odredaba ove uredbe, biti i primjena uredbe o ograničavanju marži u prometu robe, kojom su ograničene marže na osnovne životne namirnice, saopšteno iz Ministarstva trgovine i turizma Srpske. Upravni odbor Udruženja poljoprivrednih proizvođača mljekara Republike Srpske održao je redovnu sjednicu u Prnjavoru, kojoj je prisustvovao i ministar poljoprivrede, šumarstva i vodoprivrede Republike Srpske Boris Pašalić. Razgovaralo se o problemima u sektoru mljekarstva i o tome kako uticati na povećanje otkupne cijene mlijeka. U oblasti stočarstva i proizvodnje mlijeka pojavili su se brojni problemi, od kojih su najozbiljniji rast cijene repromaterijala i poskupljenje goriva i đubriva. Mljekari su nezadovoljni i trenutnom otkupnom cijenom mlijeka, koja je, kažu u Udruženju mljekara, izuzetno niska. Proizvođači su na ivici rentabiliteta. O ovim i drugim temama razgovarano je na sjednici Upravnog odbora proizvođača mlijeka i resornog ministra Borisa Pašalića, koja je održana u Prnjavoru. Na samom sastanku su predložene i određene konkretne mjere šta, kako i na koji način se mogu određene stvari da se pokuša prevazići da bi se izvršila što veća jesenja sjetva i da se pokuša obezbijediti dovoljne količine hrane za potrebe kako farmi, tako i stanovništva Republike. Mi smo sad pred jednim velikim izazovom. Ova godina je vjerovatno jedna velika prekretnica i ispit za sve nas. U ovim situacijama, ako uspijemo se držati proizvodnju i ako opstanemo, vjerovatno će biti veliki uspjeh. Do sada je obezbeđena redovna premija za proizvođače mlijeka, ali to nije dovoljno, kaže resorni ministar Boris Pašalić. Važno je reći da već narednih par sedmica završavamo pravilnike ili potrebne akte da bi krenuli u proces nabavke junica, jer smo dogovorili zajedno sa našim mljekarama da krenemo sa nabavkom oko 1200 junica za naše proizvođače mlijeka i evo u petak ćemo sa mlijekoproduktom iz Kordarske Dubice potpisati memorandum, odnosno sporazum, a već nakon toga, nakon objave našeg pravilnika, krenuti sa tim poslom. Sličnu aktivnost imamo sa mljekarom Pađeni. To će sigurno biti veliki pozdrav za proizvođače mlijeka kada zanove ta svoja stada. Problem je i cijena nafte i naftnih derivata, koja je zbog eskalacije sukoba u Ukrajini drastično porasla. Ovo što je dalo ministarstvu 50 feningi za naftu, niko neće tih potvrda, niko ne daje naftu, ne dozvoljavaju nam da sipamo naftu, može samo naftu 100 litara u traktor i tako dalje. Pratit će se kretanje nafte i naftnih derivata, dali smo mu ponovo za plavi dizel i ponovo će on u petak nastojati da to progura ili da bar pogura plavi dizel na nivou BiH. Resorni ministar je podsjetio da je prije nekoliko dana Upravni odbor Kompenzacionog fonda Republike Srpske odobrio isplatu 10 miliona maraka za potrebe podrške poljoprivrednim proizvođačima.
U Republici Srpskoj u posljednja tri dana izvršeno je testiranje 405 laboratorijskih uzoraka, a novi virus korona potvrđen je kod 40 osoba, podaci su Instituta za javno zdravstvo Republike Srpske. U posljednja tri dana prijavljeno je 10 smrtnih slučajeva. U Federaciji BiH od posljedica zaraze virusom korona preminulo je 7 lica, dok je virus potvrđen u 83 slučaja. Danas je štab za zaštitu i spasavanje Brčko distrikta donio naredbu kojom se ukida epidemiološka mjera obaveznog nošenja maske u zatvorenom prostoru. Izuzetak su zdravstvene ustanove i starački domovi. Epidemiološke mjere koje se primjenjuju u obrazovnom sistemu ukidaju se radi lakšeg odvijanja nastave i pratećih aktivnosti, saopšteno je iz vlade Brčko distrikta. Gradonačelnik Banja Luke Draško Stanivuković predao je danas zahtjev za održavanje vanredne sjednice Skupštine grada na kojoj bi se raspravljalo o investicijama u Banja Luci. Imajući u vidu da predložena prodaja proizvodne hale u poslovnoj zoni u Ramićima nije ni došla na dnevni red posljednje dvije sjednice gradskog parlamenta, neophodno je da investicije i ulaganje u Banja Luku budu tema posebne sjednice, objašnjava gradonačelnik. Pitanje investicija u Banja Luku je od izuzetne važnosti za privredni razvoj grada, a kako predložena tačka nije ni došla na dnevni red posljednje dvije sjednice gradskog parlamenta, neophodno je da se o tome raspravlja na posebnoj sjednici, ističe gradonačelnik Banja Luke. Mi idemo za sastanak za vanrednu sjednicu po pitanju investicija. Po pitanju u poslovnoj zoni Ramići, vanredna sjednica u ovom trenutku sa jednom tačkom dnevnog reda, a to je raspisivanje javne licitacije za investicije i nova radna mjesta u poslovnu zonu Ramići. Moje da to zahtijevam, vrijeme kada će biti je ograničeno kroz poslovnik. 10 do 15 dana skupština mora da se izjasni. Naš prijedlog je da bude ove ili naredne sedmice, da se ne čeka dvije sedmice, jer što onda hitna može biti redovna, ako će biti ta procedura. Ako ima politička volja, ona već može da bude sutra ili prekosutra. Stanivuković smatra da investicije u Banja Luku ne smije da koči politika, jer je pitanje radnih mjesta i ulaganja u poslovnu zonu Ramići opšti javni interes ne samo grada, nego i cijele Republike Srpske. Odlukom skupštinske većine je odbijena investicija vrijedna 60 miliona maraka, što se kaže nikako nije smjelo desiti. Razumijem da se politički borimo oko toga da li nešto manje je dobro ili više je dobro. I to može biti predmet politike. Ali predmet politike da bude jedan zainteresovan investitor u ovom trenutku iz Italije. Imamo dva zainteresovan investitora iz poslovne zone Ramić koji su već tamo da produže svoje i prošire svoje kapacitete. Imamo četvrtog investitora koji domaći isto hoće tamo da proširi i da ima svoju djelatnost. Dakle, u ovom trenutku mogu reći kao gradonačelnik da imamo četiri ne potencijalna, nego sigurno zainteresovana investitora koji hoće da učestvuju na javnom pozivu, da budem precizan, na javnoj licitaciji. Da li će i kada biti zakazana vanredna sjednica grada i šta misli o Stanivukovićevom prijedlogu, pokušali smo pitati i predsjednika Skupštine Mladena Ilića, ali se nije javio i nakon više naših poziva. Podsjećamo, prošle sedmice, nakon što je sa dnevnog reda sjednice Skupštine grada povučena tačka koja se odnosi na prodaju hale u Ramićima, gradonačelnik Draško Stanivuković je napustio sjednicu i lično sa saradnicima odnio poziv za sastanak u Palatu Republike. Tokom prošle godine Centar za pružanje pravne pomoći Transparency International u BiH primio je 1629 poziva građana koji su prijavili korupciju i tražili pravnu pomoć, a na osnovu njihovih prijava i na sopstvenu inicijativu Transparency je postupio u 265 predmeta pred nadležnim institucijama. Građani su najčešće ukazivali na nepravilnosti u postupcima zapošljavanja i nepostupanja inspekcijskih organa, dok je Transparency International BiH najviše prijava podnosio zbog korupcije u oblasti javnih nabavki i pojave sukoba interesa. Kao i prethodnih godina, najveći broj prijava odnosio se na sektor državne uprave i to uglavnom na neregularnosti u procesima zapošljavanja državnih službenika, a 12% prijavilaca su kvalifikovani kao zviždači, što predstavlja povećanje za 4,5% u odnosu na 2020. godinu. Tako je naša organizacija zaprimila prijavu da je u Okružnom javnom tužilaštvu u Prijedoru bez raspisivanja javnog konkursa zaposlen saradnik Mladen Orelj, a da će na javnom konkursu koji je bio planiran za 17.11.2021. za prijem dva stručna saradnika biti izabrana Gnjatović Željka, ćerka prijedorskog advokata Gnjatović Željka, te Punorac Marijan. Povodom ovih navoda
iz prijave, mi smo se obraćali okružnom javnom tužilaštvu u Prijedoru, koje je potvrdilo da su navedena lica zaista i zaposlena u ovoj pravosudnoj instituciji. Više od 30 prijava korupcije prijavljeno je u obrazovanju, čemu je doprinijela kampanja Političari izađite sa časa. U tom smislu Transparency je resorno ministarstvo Republike Srpske uputio inicijativu za izmjenu zakonskih rješenja prilikom zapošljavanja kako bi se smanjio uticaj politike. To najbolje dokazuje primjer jednog kandidata za poziciju direktora jedne osnovne škole, koji je protekle dvije godine četiri puta učestvovao u postupku javne konkurencije za izbor i imenovanje direktora. Iako je ovaj kandidat, kao i nekoliko drugih kandidata, ispunjavao tražene uslove, Vlada Republike Srpske bi na kraju imenovala vršioca dužnosti direktora, te su tako već dvije godine u ovoj školi na snazi privremena imenovanja. Sporni konkurs i postupak imenovanja direktora u ovoj školi znači traju već dvije godine i sežu od prve polovine 2020. godine. Za svo to vrijeme Vlada Republike Srpske vrši imenovanje vršilaca dužnosti, a ministar prosvjete i kulture odbija dati prijedlog kandidata iako postoje kandidati koji ispunjavaju uslove za poziciju direktora. U 2021. godini 27 predmeta odnosilo se na prijavu koruptivnih praksi u oblasti zdravstva i to po pitanju zapošljavanja te javnih nabavki, a posebno se ističe afera Kiseonik, što je Transparency prijavio još 2020. godine. Zbog ove afere, a po prijavama građana, Transparency je istraživao sigurnost i kvalitet zdravstvenih ustanova koje se pružaju pacijentima oboljelim od virusa COVID-19 u zdravstvenim ustanovama širom BiH. Ono što je značajno istaći je da su od tri velika klinička centra u Bosni i Hercegovini, a to su Klinički centar Univerziteta u Sarajevu, zatim Univerzitetski klinički centar Tuzla, te Univerzitetski klinički centar Republike Srpske, dva dostavila sve tražene informacije, dok Univerzitetski klinički centar Republike Srpske nije dostavio nijednu traženu informaciju u pisanoj formi, već je insistirano na usmenom sastanku sa rukovodstva klinike sa zaposlenima naše organizacije. U istom tom periodu građani čiji su se najbliži srodnici liječili na UKC-u Republike Srpske od posljedica virusa korona nisu mogli dobiti ni osnovne informacije o stanju, znači svojih najbližih, niti doći u kontakt sa medicinskim osobljem. Zbog odbijanja javnih organa da dostave informacije od javnog značaja prošle godine, Transparency je pokrenuo 17 upravnih sporova. Gradska uprava Prijedor organizovala je u centru grada infoštand na temu borba protiv korupcije i prava građana u oblasti prijavljivanja korupcije sa ciljem da se građanima približe mehanizmi dobrog upravljanja u gradu Prijedoru i aktivnosti koje grad preduzima na unapređenju transparentnosti, odgovornosti i integriteta. Današnja akcija je dio promotivnih aktivnosti gdje su građani imali priliku da sa predstavnicima grada razgovaraju i dobiju više informacija o načinima na koji mogu prijaviti korupciju i druge oblike neetičkih ponašanja. Nisu svjesni toga prije svega njihovih mogućnosti da mogu da prijave prije svega korupciju, zatim nisu svjesni toga da ih niko neće ugroziti u tom smislu, naravno, nego da će da postoji komisija koja po tome postupa i koja ih neće dovesti u neku, da kažem, neugodnu situaciju. Zatim građani ne vjeruju, imaju jako izraženo nepovjerenje u to da postoji sistem koji će to da riješi. Radije se povlači i ne prijavljuju korupciju, a i ovim putem kogod da prilazi, među s njima razgovaramo sa građanima, objašnjavamo im šta su to i koje su to mjere koje mogu poduzeti, koja su njihova prava, da smo mi otvoreni da ovo je prvi, da je ovo pravi put. Znači, ovo je prvi put da baš konkretno radimo direktno prema građanima. Znači, da smo direktno izašli, da smo direktno se otvorili prema njima. Prethodno su to bili sastanci nekog višeg nivoa gdje su bili, da kažem, predstavnici raznih institucija i, da kažem, ustanova. Sada smo krenuli jednostavno direktno sa građanima da razgovaramo. Između ostalog, ovom prilikom bilo je razgovora o načinima na koji građani mogu prijaviti korupciju, njihovim pravima i regulatornom okviru koji pokriva ovu oblast, te o načinima na koji građani mogu ostvariti svoja prava na slobodan pristup informacijama. Evo, ova današnja aktivnost koju provodimo na Malom trgu u gradu Prijedoru je dio aktivnosti projekta jačanja integriteta i transparentnosti u javnom sektoru. To je projekat koji provodi i implementira razvojni program Ujedinjenih nacija, odnosno UNDP Bosne i Hercegovine, a finansiran je od strane vlade Ujedinjenog kraljevstva. Grad Prijedor je jedan od 12 jedinica lokalne samouprave iz cijele Bosne i Hercegovine koje učestvuje u ovom projektu.
Osnovni cilj ovog projekta jeste ne samo borba protiv korupcije, da se animiraju ljudi, građani, da mogu da prijave sve vidove koruptivnih radnji u gradskoj upravi, nego da se i upoznaju o transparentnosti gradske uprave, koje su to informacije koje moraju biti dostupne građanima, o kojima građani trebaju da znaju, njihovo aktivnije učešće i u javnim raspravama i u kreiranju kada se rade određeni strateški dokument. Predstavnici gradske uprave su ovom prilikom dali detaljni pregled mehanizama koji građanima omogućavaju pravo da budu kreatori demokratskog društva zajedno sa gradskom upravom, a to upravo počinje od upoznavanja sa pravima koje građani imaju i institucionalnim okvirima koje im pružaju priliku da ih ostvare. Sutra je Međunarodni dan žena, 8. marta, a prodavci cvijeća već danas su postavili svoje štandove i počeli sa prodajom. Cijene su nešto veće nego prethodnih godina, u prosjeku za 10-20%, što se po riječima prodavaca odrazilo i na zainteresovanost kupaca. Štandovi sa ružama, karanfilima, ciklamama i drugim cvijećem ukrasili su Prnjavorske ulice. Prnjavorčani su već danas počeli sa kupovinom poklona, kako bi majkama, sestrama, djevojkama sutrašnji dan, 8. mart, učinili posebnim. Evo, baš sutra je 8. mart, dan žena. Slavimo, proslavljamo, kupujemo svojima najbližim, voljenim i tako. Pozna se da je malo i poskuplo sve uopšte, ne samo ruže, ne? Ali za sad izdržat ćemo. Na slavnja ne idem ja sa suprugom, pošto ona slavi obično sa firmom, sa nekim drugim. A poklone kupujem. U stvari, najčešće dajem novčano, pa one se da beru šta će kupiti. Prodavci kažu da je ponuda raznovrsna, ali da visoka nabavna cijena diktira i nove cijene cvijeća. Većina prodajnih proizvoda poskupila je od 10-20%, pa tako karanfili koštaju marku i po, dok se cijene ruža kreću između 4 i 5 maraka. Najviše ide rezano cvijeće, obično ruže, karanfil normalno, pa onda malo buketi i onda sad košta poželi. Obično ovim do 10 maraka najviše. Nekih možda 5-6 godina, 7, kako radim te ukrase i usput malo i cvijeća i korpice. I... Zlatka Kovačević cvijeće proizvodi i prodaje 20 godina, ali kaže da cijene nikada nisu bile visoke kao ove godine. Evo, danas smo mi izišli, malo je nam vrijeme ne ide na ruku, što bi se reklo, ali vidjet ćemo. A, pa tako, razgleda narod, malo se buni na, jer su ipak cijene otišle, pogotovo karanfila i ruže. Prnjavorski cvjećari kažu da pokušavaju da zadrže niže cijene koje bi bile pristupačnije kupcima. Ističu da se najviše prodaje jeftinije cvijeće, ruže, karanfili i zumbuli. 8. mart ove godine mi pretpostavljamo da će biti malo lošije, ali ne znamo, vidjet ćemo, nabavili smo robe malo manje nego inače, zato što smo morali podići cijene. Ovo nam je 21. i 8. mart od kad ja radim i prvi put ove godine karanfil marku i po uvijek je bio marku. 8. mart je dan posvećen ženama. Ovaj dan nastao je kao dan borbe za ženska ljudska prava, odnosno dan borbe za ekonomsku, političku i socijalnu ravnopravnost žena i muškaraca. Prvi dan žena obilježen je 1909. godine u Sjedinjenim Američkim Državama. Srcem za ženi naziv je humanitarnog bazara koji su organizovale članice Dobojskog kola srpskih sestara. Cilj je prikupiti što veći iznos za pomoć 33-godišnjoj Dževidi Danilović koja je oboljela od karcinoma. Dževida Danilović, supruga i majka dvoje maloljetne djece, je teško bolesna i nalazi se u lošem stanju. Ova 33-godišnja žena je oboljela od karcinoma. Iz kola srpskih sestara su željeli da pomognu ovoj četveročlanoj porodici u kojoj niko ne radi. Koliki njima iznos treba, mi to ne znamo, vjerovatno puno, ali mi dajemo sve od sebe i mi smo ovdje ispred kola srpskih sestara da skupimo onoliko koliko mi možemo. Nema to cijenu, mi to ne prodajemo. Mi to nudimo za ono što ćete vi donirati da mi njima pomognemo. Koliko, ponoliko koliko skupimo, njima treba puno. Ovoj humanitarnoj akciji odazvali su se pored članica kola i druga privredna i fizička lica. S obzirom da se humanitarni bazar održava u vrijeme Međunarodnog dana žena, pokloni su prilagođeni ovom prazniku, a i očekivanja su da će upravo zbog 8. marta ulice biti prometnije. To su uglavnom sitnice koje smo uspjeli da skupimo. Članice kola srpskih sestara i inače naši sugrađani koji često se odazivaju našim akcijama, donosili su sitnice iz kuće koje imaju, donosili su neke svoje rukotvorine,
stvari kojima se bave, hobije, slike, vidite i sami, knjige. Odazvali su se vlasnici poslastičarnica, darujući nam kolače, vidite i sami, sve to tako lijepo upakovano. Kozmetičke proizvode, zahvaljujem se i cvjećarama koje su nam podarile cvijeće, tako da onako skupilo se fino. Naše malo nekom znači mnogo, znaju to dovolje koje su nebrojeno puta položili ispit iz humanosti iz Kola srpskih sestara zadovoljni odzivom građana. Sitnice male koje ćemo pokloniti dalje, odlučili smo se zato što je humanitarna akcija, znači nije zarada niče u pitanju, već da se pomogne jednoj porodici. Ukoliko želite da pomognete ženi tokom dva dana, možete kupiti nešto od bogate ponude na bazaru. Štand je postavljen u ulici Svetog Save ispred tržnog centra. Načelnik opštine Prnjavor Darko Tomaš organizovao je prijem za roditelje djece koja boluju od rijetkih bolesti. Prijem je organizovan povodom 28. februara koji se u svijetu obilježava kao Međunarodni dan rijetkih bolesti, pri čemu je porodicama uručena novčana pomoć, ali i razgovarano o stanju ove osjetljive kategorije. Punih 27 godina Željko Blatešić iz Kremne bori se sa opakom bolešću krvi zvanom hemofilija. Sve je to za njegovu porodicu, posebno majki Brankici, otežalo život. Međutim, ova hrabra žena kaže da je uz pomoć lokalne zajednice i svih humanih ljudi borba sa bolešću lakša. Mi smo već od 2011. Uz podršku opštine Prnjavor, građanstva, našeg načelnika, školi, gimnazije, 4. odjeljenja i njegovog razrednika Zlatka Ivanovića imali teški period taj 2011. godini. Imali smo humanitarne koncerte i uz podršku Republičke vlade uspjeli smo Željku da dostali na svoje noge. Pažnja lokalne vlasti uvijek je značajna i za Tanju Živković. Njen sin Uroš ima jedan od najrjeđih sindroma na svijetu, Degručijev sindrom. Njihova čokoladna bajka nastala je u saradnji sa Uroševim ljekarima, a osmislili su je kako bi mu zaokupili pažnju i život ispunili stvarima koje ga uveseljavaju i čine srećnim. Država i opštine su uvijek bili tu i nikad nije bio problem za bilo šta. Ako je nešto trebalo da nam se pomogne, mogli smo slobodno da se obratimo, pogotovo na Darki. Uvijek je bio tu. Smatram da bilo ko od roditelja, da se nađe u bilo kakvoj situaciji, može slobodno da pozove i da će opština da pruži podršku koliko mogućnosti. Roditelji čija djeca imaju rijetke bolesti moraju biti prioritetna kategorija u svim lokalnim zajednicama, poručio je prvi čovjek Prnjavora. On istakao da uručena pomoć nije glavni akcenat ovog prijema, već pokazivanje da ove porodice nisu zapostavljene. Moj zadatak ili želja je bila prije svega da im kažemo da nisu sami, da stojimo tu sa njima zajedno, da im pomognemo da probleme koje imaju prevaziđu na što lakši način i kažem znam da je to nešto što se trajno treba boriti sa tim, ali i oni moraju da znaju, kažem još jednom, da nisu sami. Ovakav problem mora biti sistemski rješavan sa nivoa Republike, ali ja mislim da i lokalne zajednice imaju dovoljnu osjetljivost da pomognu u svom domenu i u onom momentu koliko on smatraju da je potrebno i moguće. Ispred opštinskog rukovodstva poručuju porodicama da im se uvijek mogu obratiti za pomoć, pri čemu ne treba da zapostavljaju svoje probleme od društva. U Republici Srpskoj danas je bilo oblačno vrijeme uz postepene padavine. Tokom noći i dalje mjestimično sa snijegom. Sutra nas prije podne očekuje oblačno vrijeme, poslije podne suvo uz sunčane periode. Dnevna temperatura vazduha sutra od 1 do 8 stepeni Celsijusa. U Republici Srpskoj sutra ujutru vrijeme će biti pretežno do potpuno oblačno, mjestimično sa slabim povremenim snijegom od sjevera preko centralnih predjela ka jugoistoku. Na planinama snježni nanosi zbog pojačanog vjetra. Poslije podne smanjenje oblačnosti i uglavnom suvo vrijeme, prvo na jugu i sjeveru, zatim i u ostalim predjelima u sunčane periode. Jedino na istoku, na planinama, pretežno oblačno, još sa slabim padavinama. Temperatura danas bila je između 1 i 7 stepeni. Sutra jutarnja od -7 do -2 na planinama, -11. Dnevna temperatura od 1 do 5 na jugu do 8, na planinama -3 stepena. U srijedu ujutru oblačno, mjestimično sa slabim padavinama, tokom dana promjenljivo uz kraće sunčane intervale, na istoku pretežno oblačno sa slabim snijegom, temperatura od 2 do 9 stepeni. U četvrtak ujutru oblačno i hladno uz slabo provijavanje snijega, poslije podne razvedravanje u većini predjela u sunčane periode, jutarnje temperature u minusu, dnevna od 1 do 8 stepeni Celzijusa. Slične vremenske prilike i u petak. Temperatura do 8 stepeni Celzijusa.
Pogledajmo još jednom vijesti dana. 12. dan ruske vojne operacije u Ukrajini, vodi se treći krug pregovora. Lukač o snagama Eufora pristiglim u BiH, nema razloga za uznemirenost. Pritnja Dodiku, maskirani muškarac pozvao na njegovo ubistvo za novac. Svaka druga pumpa prekršila uredbu o maržama, prijedlogu akcizama u srijedu pred poslanicima predstavničkog doma BiH. Mljekari na sastanku sa Pašalićem u Prnjavoru. Stani Vuković traži vanrednu sjednicu Skupštine grada Banja Luka. Prnjavor počela je pripreme za 8. mart, cvijeće nešto skuplje nego prethodnih godina. Vrijeme sutra promjenljivo. Poštovani gledaoci, pratili ste novosti, sa vama smo ponovo u 22 časa. Do tada prijatno.